U današnjem video radu objavljujem ekskluzivnu vest da je Ministarstvo odbrane Srbije za Vojsku Srbije kupilo više baterija kineskog raketnog sistema protivvazduhoplovne odbrane HQ-17AE. Dobrodošli u web browser igru Colonium, svet strategije, politike, ekonomije i vojne moći. Imaćete priliku da izgradite svoj grad, da stvorite svoj savršen ekosistem i da odlučite o sudbini vašeg naroda. Hoćete li se posvetiti politici i postati lider sile, donoseći odluke koje će oblikovati budućnost vaše države? Ili ćete se okrenuti ekonomiji, trgujući sa drugim igračima? A možda ipak izabrati vojni put, postati general i voditi svoje trupe ka slavi? Igrajte dan i noć, kreirajte svoju strategiju i osvajajte kolonije, a na kraju pripojite i svoje sili. Vaši potezi će oblikovati tok igre i sudbinu vaše sile. Registruj se već danas preko linka u opisu videa. Naime, kako je YouTube kanal Šilja Pluton saznao od predstavnika kineske odbrambene industrije na upravo završenom sajmu naoružanja i vojne opreme Partner 2023 održanom u Beogradu, Vojska Srbije uskoro očekuje dopremanje kineskih raketnih sistema PVO HQ-17AE za ojačavanje srpske trupne PVO i zaštitu kineskih raketnih PVO sistema srednjeg do dugog dometa FK-3. Iako su u medijima nagađalo po završetku prethodnog sajma naoružanja i vojne opreme Partner 2021, kada su kineski izlagači kompanije Casic izložili na svom štandu poster hibridnog sistema PVO FK-2000, koji je u kategoriji ruskog artiljerijsko-raketnog sistema Pancir S1, da će Vojska Srbije nabaviti baš ove sisteme trupne PVO, koji će pokrivati preostale 3 baterije raketnog sistema PVO FK-3, kupljeni su HQ-17AE, kineski sistemi PVO. Ranije sam pravio na temu trupne PVO koja bi štitila kupljene baterije sistema PVO srednjeg do dugog dometa FK-3, koji možete pogledati klikom na link u gornjem desnom uglu ekrana. A gde će baterije kupljenog sistema PVO iz Kine biti raspoređene i šta će braniti? Kako je na javnom prikazu prošle godine na vojnom aerodromu pukovnik pilot Milenko Pavlović prilikom vojnog prikaza Štit 2022, Ministarstvo odbrane Srbije javno obelodanilo da je Vojska Srbije nabavila 4 baterije raketnog PVO sistema iz Kine FK-3. Prema poslednjoj izjavi predsjednika Srbije u vezi daljeg dopremanja neisporučenih baterija FK-3 saznali smo da će se to desiti uskoro i da će baterije FK-3 biti raspoređene na 3 lokacije kako bi se branio što veći vazdušni prostor Srbije. Pošto jednu isporučenu bateriju FK-3 već brani jedna baterija ruskih pancira S1E, znači da su kupljene minimum 3 baterije HQ-17AE koje će braniti preostale 3 baterije raketnog sistema PVO FK-3 koje tek treba da se isporuče. A šta znamo o kineskom raketnom sistemu protivvazduhoplovne odbrane kratkog dometa HQ-17AE? Pre svega znamo da je prodat oružanim snagama Saudijske Arabije, a koja je jednoj od najbogatijih zemalja na svetu, koja može da bira šta će da kupi od oružja na tržištu naoružanja dobar, onda će ovaj sistem PVO sigurno odgovarati i Srbiji. Inače, kineski raketni sistem HQ-17 je mobilni sistem protivvazduhoplovne odbrane kratkog dometa, koji može da dejstvuje u svim vremenskim prilikama danju i noću. Nastao je kao kopija ruskog sistema PVO Tor M1 koji je Kina nabavila od Rusije još 90. godina prošlog veka, a koja je unapređena kineskom elektronikom tako da je ceo sistem digitalizovan. Naime, Kina je 1996. godine naručila od Rusije 14 raketnih sistema Tor M1 isporučenih po ugovoru 1997. godine. 1999. godine potpisan je još jedan ugovor između Rusije i Kine za 13 sistema Tor M1, a isporuka ovih sistema je izvršena 2000. godine. Oko 2000. godine Kina je pokušala da kupi licencu i da lokalno proizvodi raketni sistem PVO Tor M1, međutim Rusija je navodno to odbila. Kao rezultat toga, Kina je odlučila da izvrši reverzni inženjering raketnog sistema Tor M1.
Kao rezultat inverznog inženjeringa nastao je kineski pandan HQ-17, koji je uključen u kinesku vojsku početkom 2013. godine, a postojanje ovog sistema PVO potvrdila je kineska narodno-oslobodilačka vojska 2015. godine. Kasnije je nastala i izvozna varijanta nazvana FM2000, prikazana na Zhuhai Air Showu 2018. godine. Raketni sistem PVO kratkog dometa HQ-17 ima razna poboljšanja u odnosu na ruski sistem TOR M1 koji su kineski inženjeri kopirali. HQ-17 uključuju kinesko lansirno vozilo za sve terene, novu antenu za identifikaciju svoj tuđ IFF na vrhu radara za pretragu, radar sa elektronskim skeniranjem sa boljim karakteristikama protiv ometanja i mogućnost umrežavanja i prenosa podataka drugim kineskim sistemima PVO. Tipična baterija protivvazduhoplovnog sistema HQ-17 se sastoji od jednog komandnog vozila, 4 samohodna lansirna vozila, 2 vozila za pretovar NG-80, 2 vozila za transport municije NG-80 i drugih vozila za podršku. Iako baterija sistema PVO HQ-17 obično radi samostalno, ona takođe može da prima podatke o ciljima sa osmatračko-akvizicijskog radara višeg nivoa osmatranja i javljanja. Raketni sistem PVO HQ-17 je dizajniran za trupnu PVO i može da drži korak sa mehanizovanim trupama kao što su tenkovski bataljoni da bi obezbedio vazdušno pokrivanje u pokretu, kao i da zaštiti zone pokreta i dejstva trupa na zemlji. Raketa sistema PVO HQ-17 je fizički slična raketi ruskog sistema TOR M1 i ima masu od 165 kg, dužinu 2,9 metara i prečnika je 0,23 metara. Njen domet u daljinu za presretanje letelica je od 1,5 km do 15 km, što je nešto duže od dometa u daljinu od ruskog sistema TOR M1, a domet HQ-17 po visini je od 10 metara do 10 km. Sistem za navođenje raketa se sastoji od poluaktivnog radarskog navođenja pomoću radara za praćenje ili putem televizijskog nišana ili termovizijskog nišana na samohodnom lansirnom vozilu. Svako vozilo nosi 2 puta po 4 lansirne cevi u koje staje po 4 rakete, odnosno ukupno 8 raketa, a pune se sa 4 rakete odjednom pomoću kamiona za pretovar Šanki SKS 2306 opremljenog dizalicom za pretovar. Svako samohodno lansirno vozilo nosi jedan radar sa pasivnim elektronskim skeniranjem za pretragu i jedan radar sa aktivnim elektronskim skeniranjem za navođenje raketa. Kineski PESA osmatračko-akvizicijski radar ima domet veći od originalnog radara sistema TOR M1 sa dometom detekcije od 45 km. Kineski sistem PVO HQ-17 može da otkrije do 48 ciljeva u vazduhu, da prati 24 cilja i da gađa 2 cilja istovremeno. Ostali uređaji na vozilu za praćenje ciljeva u vazduhu uključuju laserski daljinomer, termovizijski nišan za praćenje i televizijski nišan za praćenje ciljeva u pasivnom režimu rada. Samohodno lansirno vozilo HQ-17 integriše i rakete i radarske sisteme na jednoj šasiji i sposobno je da radi samostalno bez drugih vozila u bateriji. Inače, jedna baterija sistema PVO HQ-17 sadrži 4 samohodna lansirna vozila. Šasija guseničnog samohodnog lansirnog vozila je teška oko 32 tone, ima dimenzije od 8 metara dužine, 3,2 metara visine i 4 metara širine. Pokreće ga dizel motor od oko 750 do 800 konjskih snaga, ima maksimalnu brzinu od 65 km/h i domet do 600 km. Samohodno lansirno vozilo na točkovima proizvodi Dongfeng Motor Corporation i predstavlja kamionsku šasiju pogona točkova 6x6, slično beloruskom terenskom kamionu MZKT 6922. Kinesko vozilo je teško oko 30 tona i dugačko je oko 9,7 metara, visoko 3,1 metar i široko 3,7 metara. Ovo točkaško vozilo ima pogon na sve točkove, centralni sistem za naduvavanje guma i lakše oklopljeni trup koji štiti od vatre iz malokalibarskog oružja i gelera granata.
Pokreće ga dizel motor od oko 400 konjskih snaga i ima maksimalnu brzinu od 80 km na čas na uređenim putovima i domet od 800 km. Postoje više verzija kineskog sistema PVO, a to su verzija na gusenicama HQ-17 i verzija na točkovima HQ-17A, koje su trenutno u službi u kopnenim snagama Narodno-oslobodilačke vojske Kine. U maju 2021. godine oko 2 baterije HQ-17A na točkaškim vozilima su ušle u službu u kineskoj vojnoj komandi Xinjiang na nadmorskoj visini većoj od 4500 metara, zajedno sa 2 baterije višecevnih lansera raketa PHL-11, što je dokumentovano i na snimcima kineske vojske. Nejasno je da li je verzija HQ-17AE samo nova oznaka za sistem PVO FM2000 ili je to posebna varijanta koja koristi transportno vozilo Lancer i radar koje je zasnovano na sistemu HQ-17A. Takođe, za sada nepotvrđene karakteristike izvozne točkaške verzije kineskog sistema PVO HQ-17AE je da ima mogućnost lansiranja rakete u pokretu i da je specijalizovana za pogađanje malogabaritnih, nisko letećih ciljeva u vazduhu sa stealth karakteristikama. Sve u svemu, uverit ćemo se kada baterije raketnog sistema HQ-17AE dođu u vojsku Srbije, šta sve mogu da pogode.